kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poručuje danas da je holokaust najstrašnija mrlja na licu Evrope, koje se vječno treba sjećati s poštovanjem, ali i osujetiti svaki pokušaj ponovnog buđenja zlih sila, bilo gdje i prema bilo kome. Samo tako će naše sjećanje dobiti punoću, a naša borba smislen i plemenit cilj, naveo je Dodik na svom Twitter profilu. Dodik, koji je danas u Jerusalimu posjetio memorialni centar Yad Vashem, naglasio je da se na ovom mjestu čovjek sjeti da ne smije da zaboravi. Strašno je, nedopustivo, nepravedno i neshvatljivo to što se desilo jevrejskom narodu. Mnogi narodi platili su cijenu uspostavljanja vlastite države i dostizanja nacionalne slobode, ali ni jedan kao jevrejski, naglasio je Dodik. Prema njegovim riječima, na ovom mjestu čovjek uči o strašnim i mračnim dubinama u koje može upasti ljudski zloduh. Na ovom mjestu se ukrštaju smisao života i besmisao uništenja, krik bola i poklič pobjede. Na ovom mjestu čovjek uči o nasilnom gašenju miliona života, ali i pobjedi života nad smrću, rekao je Dodik. Biti u blizini mjesta neizmjerne tuge, vječnog jauka, bola koji doseže nebesa, naveo je Dodik, iziskuje snagu i poseban pijetet prema milionima nevinih ljudi, žena i djece. Dodik je istakao da je velika čast biti na planini Herzl, jednom od najvažnijih mjesta za državu Izrael i jevrejski narod. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik posjetio je danas u Jerusalimu memorialni centar Yad Vashem te položio vijenac u sali sjećanja na kamenoj ploči ispod koje je položen pepeo žrtava holokausta iz 6 logora smrti. Ministarstvo financija Republike Srpske danas je na račune 215.590 boraca, ratnih vojnih invalida, članova porodica poginulih boraca, to je za korisnike porodične invalidnine u Republici Srpskoj koji imaju rješenje nadležnog organa, isplatilo jednokratnu pomoć u iznosu od 100 maraka. Navode da je isplata izvršena na osnovu spiskova iz evidencije Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite. Danas se nastavlja isplata jednokratne pomoći od 100 maraka za mlade u Republici Srpskoj. Zaključno sa 18.7.2022. na račune mladih je isplaćeno ukupno 8.456.900 maraka. Elektronsku prijavu za jednokratnu pomoć do sada je podnijelo 116.132 mladih iz Republike Srpske i Brčko distrikta, dodaje se u saopštenju.
Podsjećaju da su sredstva obezbeđena u rebalansu budžeta Republike Srpske za 2022. godinu, kao dio mjera koje imaju za cilj ublažavanje negativnih posljedica inflacije, a u narednom periodu će u skladu sa odlukom Vlade Republike Srpske o isplati jednokratne pomoći po 100 maraka dobiti i korisnici penzija. U zaseoku Macure u Gornjem Jelovcu sutra će biti obilježen dan sjećanja na ubijenu djecu od Ustaša u nezavisnoj državi Hrvatskoj, saopštio je savjetnik ministra za boračko-invalidsku zaštitu Republike Srpske Milan Torbica. Torbica je na konferenciji za novinare u Banja Luci rekao da će biti služen parastos za 312 Srba koje su Ustaše ubile u julu 1942. godine, a među kojima je bilo 75 djece. Govoreći o značaju obilježavanja ovog istorijskog događaja, Torbica je napomenuo da je NDH bila jedina država u cijelom svijetu koja je organizovala koncentracione logore za djecu u Jasenovcu, Jastrebarskom i Sisku, te da je samo na stratištima logora Jasenovac umoreno 19.432 djece. Srpska djeca u logorima su ubijana na najstrašnije moguće načine, a umirala su od bolesti, gladi i žeđi, istakao je Torbica. On je podsjetio da je Zagrepčanka Dijana Budisavljević svojim humanitarnim radom spasila oko 12.000 srpske djece iz logora NDH. Pozivajući se na podatke Zavoda za statistiku iz 1964. godine, Torbica je rekao da je u NDH ubijeno i umoreno 74.642 djece do 14 godina, ističući da je samo u toku ofanzive na Kozari od 68.600 zarobljenih boraca i civila u koncentracione logore odvedeno oko 10.000 ljudi, te oko 23.585 djece. Program obilježavanja počeće u 17 časova služenjem parastosa za ubijenu i umorenu djecu u NDH. U 17 časova i 10 minuta predviđeno je polaganje vijenaca i cvijeća, a u 17 časova i 20 minuta obraćanje zvaničnika. Predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rokić zakazao je za sutra 6. vanrednu sjednicu Skupštine opštine sa 3 tačke dnevnog reda. Pred odbornicima će biti odluka o izmjeni odluke o izvršenju budžeta opštine Kozarska Dubica za 2022. godinu. A druge dvije odluke su kadrovske i odnose se na Komisiju za budžet i financije. Odbornici bi trebali da donesu rješenje o razrješenju predsjednika Komisije za budžet i financije, te rješenje o imenovanju člana ove komisije. Sjednica će biti održana u Velikoj skupštinskoj sali sa početkom u 9 časova. Specijalna bolnica Mlječenica uskoro će postati najjači hiperbarični centar u Bosni i Hercegovini. Ova zdravstvena ustanova, koja se u proteklih godinu dana intenzivno gradi, proširila je spektar svojih usluga, te nudi niz dijagnostičkih pregleda od strane stručnjaka na najsavremenijoj medicinskoj opremi. Ponosni smo na svaki korak i napredak naše zdravstvene ustanove, a naročito na to što će Mlječenica postati najjači hiperbarični centar u Bosni i Hercegovini, saopšteno iz Mlječenice. Dva doktora su na subspecijalizaciji iz baromedicine. Bolnica će posjedovati jednu osmomjesnu i dvije jednomjesne hiperbarične komore, čime će u smislu opremljenosti i kapaciteta postati najjači barocentar u Bosni i Hercegovini, poručuju u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Direktor Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske Bojan Đenić rekao je da je osim besplatnih udžbenika koje će Vlada Republike Srpske nabaviti učenicima, Zavod ove godine omogućio i kupovinu udžbenika na rate. Besplatne udžbenike Vlada obezbijedila svim učenicima 1., 2., 3. i 4. razreda osnovne škole, učenicima, pobjednicima republičkih takmičenja, kao i 3. i svakom narednom djetetu iz višečlanih porodica, ali i za odlične učenike tih porodica. Direktor Zavoda je rekao da se u svim knjižarama Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske do 10. augusta mogu zaključiti ugovori o kupovini udžbenika i školskog pribora na 4 rate. Cijene kompleta udžbenika od 6. do 9. razreda bez drugog stranog jezika i udžbenika koji se koristi u više razreda iznosi za 6. razred 206 maraka, za 7. 189 maraka, 8. 219 i 9. 204 marke.
Cijena kompleta za peti razred iznosi 143 marke. Opština Kozarska Dubica je među lokalnim zajednicama koje će finansirati nabavku udžbenika i za starije osnovce za narednu školsku godinu. Za nabavku udžbenika za 617 učenika osnovnih škola u Kozarskoj Dubici od 5. do 9. razreda za školsku 2022-2023. godinu u rebalansu budžeta opštine predviđeno je 140.000 maraka. Odlukom je definisan ukupan broj učenika u sve tri osnovne škole i to 5. razreda 125, 6. razreda 108, 7. razreda 116, 8. 81 i 9. razreda 187. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske objavilo rezultate javnih konkursa za sufinansiranje 198 projekata i programa u kulturi za 2022. godinu, za što će biti izdvojeno 819.940 maraka. Pravo podnošenja prijava na konkurse imala su pravna lica registrovana za obavljanje kulturno-umjetničke djelatnosti u Republici Srpskoj i ustanove koje obavljaju djelatnost u oblasti kulture, a čiji osnivač jedinica lokalne samouprave, odnosno pravna lica registrovana za obavljanje izdavačke djelatnosti u Republici Srpskoj, kao i udruženja kojima je utvrđen status reprezentativnog strukovnog udruženja. Rezultati javnih konkursa dostupni su na portalu Vlade Republike Srpske na stranici Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja tri dana izvršeno je testiranje 296 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 113 osoba. Radi se o 43 muškarci i 70 žena. Prema mjestu prebivališta prijavljene su osobe iz 18 lokalnih zajednica, među kojima nije Kozarska Dubica. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljen je jedan smrtni slučaj. Radi se o ženskoj osobi srednje životne dobi iz Zvornika. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 118, na respiratoru je 6 osoba. Saobraćaj na dionici magistralnog puta Draksinić-Donja Gradina u Kozarskoj Dubici od danas je obustavljen zbog radova, saopšteno iz Automoto Saveza Republike Srpske. Planirano je da obustava traje do 31. jula. U tom periodu za sav saobraćaj biće zatvoren i međunarodni granični prelaz Jasenovac-Donja Gradina zbog rekonstrukcije magistralnog puta od Draksinića do Donje Gradine, odnosno granice Bosne i Hercegovine i Hrvatske, naveli su iz Hrvatskog autokluba. Prema najavama iz Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske, danas će započeti rekonstrukcija puta u Kozarskoj Dubici od čvorišta u Draksiniću do graničnog prelaza u Donjoj Gradini, a potom će biti rekonstruisan i kilometar puta od Draksinića prema Kozarskoj Dubici. Prirodne ljepote Srpske ostaju na mapi stanovnika iz svih krajeva Republike, koji uveliko rezervišu turističke vaučere za odmor u nekoj od banja, planina, eko i etno destinacija. Vaučeri vrijednosti 100 maraka građanima su dostupni od 1. jula do 30. oktobra. U Turističkoj organizaciji Republike Srpske očekuju rekordnu godinu. Direktor Turističke organizacije Republike Srpske Miodrag Lončarević rekao je za Glas Srpske da je zaključno sa 12. julom za sistem vaučera prijavljeno 36 ugostiteljskih objekata i 9 agencija. U Republici Srpskoj u narednim danima očekuje se sunčano i toplije vrijeme. Sa tropskim noćima podaci su Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Do srijede jutra vedra i svježa, a na jugu toplo, tokom dana sunčano i toplije sa temperaturom do 37 stepeni Celzijusovih. U četvrtak i petak će biti još toplije, u dosta mjesta i vruće. Tokom noći u ponekim mjestima će biti tropska noć, gdje temperatura neće padati ispod 20 stepeni Celzijusovih. Slijede dvije servisne informacije. Tokom čerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Dom zdravlja pomoć je zatražilo 47 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 31 stepen Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 34%. Muška juniorska rukometna reprezentacija Srbije osvojila je bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu za igrače do 20 godina. Pošto je u meču za treće mjesto u Portugaliji pobjedila Švedsku sa 30:26. Najefikasniji u selekciji Srbije bio je naš sugrađanin Miloš Kos sa 8 golova, dok su Mateja Dodić i Luka Rogan postigli po 5. Golman Marko Mrdović je imao 9 odbrana.
16 godina je bilo potrebno da neka mlađa muška reprezentativna selekcija Srbije dođe do polufinala i osvoji medalju na velikom takmičenju. To sve kazuje o uspjehu generacije 2002. koja će ostati zapisana kao prva odrasla za Srbije i Crne Gore, koja je to pošla za rukom. I bile su to novosti, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.